Voditelj Darko Tanasijević šeto je u belu kući i opštio učesnicima elite da će nastaviti sa onim što su radili prošle srede, to jest lepiće etikete jednim drugima. Darko je saopštio da prve etiketa koju će dodeliti bit će najveći lažo, a onda je izbio sukob između Aneli Ahmić i Marka Injuševića Janjoša. Ja većeg lažova u životu nisam upoznala. Notarni lažo, patološki lažo, bolesnik, izmišlja, rekla je Miljana. Jovana me par puta slagala u oči, tako da je to ona. I Anita je lagala, rekao je Mića. Danas je Jovana slagala ono što se desilo, rekla je Aneli. Za mene su to Milica Viličković i Anita, rekla je Sneža Kušadasi. Ti si lažovčina, manipulator jedan, igraš se sa devojkama, rekla je Aneli. Ko je najveći lažov? Janjoš je najveći lažov za svih ovih sedam sezona, rekla je Maja. Sve ću izneti jer vjerovatno simulant prevarant sa suprugom. Supruga ti je prevarant kao i ti, rekla je Aneli. Epitet najvećeg lažova u eliti nakon ovog sukoba dobila je Jovana Cvijanović. Ja bih volela da svi lažu kao ja, onda bi isplivala istina, rekla je Jovana.